Bosni i Hercegovini uskoro počinje jedan projekat pod nazivom Bosanska MMA Liga. Taj projekat će da objedini cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine u jednoj sportskoj ideji. Taj projekat će biti izuzetno dobar za sve borce, mlade borce koji žele da se bore u mixed martial arts. MMA Ultimate Fight, napokon i u Bosni i Hercegovini. Također se obraćam mladim sportistima, borcima, da uzmu učešće u MMA ligi. Jer ovo je jedinstvena prilika da na vlastitom terenu skupljate iskustvo i da podižete kvalitetu svoga sporta. Upoznajte sport budućnosti i gladijatore novog doba na najvećem borilačkom spektaklu ikada u BiH. 5 turnira, 5 kategorija i više od 100 boraca čekaju na vas. 2014. godina. Godina za MMA BiH.